Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite vesti na srpskom jeziku RTK1. Vlada Kosova će u roku od 30 dana pripremiti novi zakon o igara na sreću. Premijer Ramuš Haradina izjavio je danas nakon sastanka vlade da je svrha ovog nacrta zakona implementacija rezolucije koju je Skupština Kosova donela 22. marta. On je također rekao da vlada ima roku 30 dana da obradi novi zakon i prosledi ga Skupštini. Ovim zakonom se predviđa zatvaranje svih igara na sreću u roku od 10 godina sa izuzetkom Lutrije Kosova. Ambasada SAD-a na Kosovu izrazila je zabrinutost zbog toga što se više od godinu dana kasni sa imenovanjem 10 predstavnika Centralne izborne komisije. Neuspeh u imenovanju onemogućio je CIK-u da obavlja svoje osnovne funkcije. Više od 30 članova Skupštine opštine i jedan član Skupštine Kosova nisu bili u mogućnosti da preuzmu svoje dužnosti zbog kašnjenja. Ovaj neuspeh je povećao percepciju javnosti da je čak i jedna od najefektivnijih i nestranačkih institucija na Kosovu izložena političkom mešanju, navodi se u saopštenju ambasade. Iz ambasade pozivaju predsjednika Tačija da odmah imenuje predstavnike CIK-a, time osposobi instituciju kako bi radila na kredibilan i nezavisan način za dobrobit naroda Kosova. Međutim, iz kancelarije predsjednika Kosova Hašima Tačija saopšteno je da će ove nedelje nakon završetka svih procedura i predmeta sa neophodnim dodatnim informacijama biti imenovani novi članovi CIK-a. Novi članovi CIK-a će u četvrtak 28. marta 2019. godine položiti zakletvu pred predsjednikom Tačijem, navedeno je u saopštenju. Ovo je usledilo nakon što su iz ambasade SAD-a u Prištini ranije danas pozvali predsjednika Tačija da imenuje predstavnike CIK-a i time osposobi instituciju kako bi radila na kredibilan i nezavisan način za dobrobit naroda Kosova. Da je dijalog osnovni način rešavanja problema na Kosovu, zaključak je današnjeg sastanka koji je u Prištini održan između potpredsjednika vlade i ministra za zajednice i povratak u ostavci Dalibora Jevtića i zamenika šefa misije za Balkan i Evropu, Ministarstva spoljnih poslova Francuske, Emanuela Berarda, koji je inače zadužen da prati proces dijaloga između Beograda i Prištine, a koji u Prištini boravi kako bi se u razgovoru sa relevantnim zvaničnicima upoznao sa trenutnom situacijom na Kosovu. Radojević je prijavu podneo Američki ambasador u Beogradu, Kyle Scott, izjavio je danas da je situacija u procesu dijaloga Beograda i Prištine veoma složena, ali da nije korisno da obe strane okrivljuju jedna drugu. Scott je novinarima u Palati Srbija rekao da je potrebno da obe strane sednu za pregovarački sto i da normalizuju dijalog. To je ono za što se zalažu SAD i Evropska unija, da obe strane usmerimo na to, rekao je on. Godinu dana od akcije kosovske policije na severu Kosova, kada je uhapšen direktor Kancelarije za Kosovo Marko Đurić, kosovske institucije su primorane da sprovedu istragu. Istraga će biti sprovedena na osnovu prijave koju je neposredno po hapšenju i privođenju Đurića podneo zamenik ministra unutrašnjih poslova Milan Radojević, pišu prištinski mediji. Radojević je prijavu podneo zbog načina na koji je Đurić priveden i postupanja pripadnika policije tokom njegovog sprovođenja do Prištine. Đurić je uhapšen na današnji dan prošle godine zato što je administrativni prelaz na Kosovu prošao bez dozvole kosovskih institucija. KOHA konstatuje da su tada predstavnici tih institucija s ponosom govorili o policijskoj akciji i hapšenju Đurića, a da su sada, kako se navodi, prinuđeni da sprovedu istragu o tim događajima. Đurićev dolazak na Kosovo bio je uredno najavljen i u Severnoj Mitrovici je trebalo da se sastane sa tamošnjim Srbima. Kako piše KOHA, pripadnici kosovske policije su međutim izvršili upad na skup, uhapsili su Đurića u toj akciji, a u pokušaju nekih od prisutnih da to spreči bilo je i povređenih, među kojima i tadašnji ministar poljoprivrede u kosovskoj vladi Nenad Rikalo. KOHA podsjeća da je jedna od najkritikovanijih aktivnosti kosovske policije bio upravo način na koji je Đurić s lisicama na rukama sproveden do Prištine. Zbog toga je Radojević podneo krivičnu prijavu.
Na Kosovo je započelo obeležavanje nedelje žena, tokom koje će se diskutovati o integritetu žena u političkom životu na lokalnom nivou. Na Kosovu je ostvaren napredak po pitanju rodne ravnopravnosti, ali kao društvo još uvek treba da radimo na tome, rekao je premijer Kosova na otvaranju nedelje žena. Nije reč o procentu, već o našem uverenju da podržimo žene na Kosovu u odlučivanju, zastupanju važnih tema u našem životu i mislim da se ova sfera dosta razvila, čak i u političkim strankama. Sve političke stranke će raditi na održavanju interesovanja o zastupljenosti žena. Ono što me impresionira je odbacivanje tabua koji su postojali do sada. Tabui postoje još uvek u seoskim sredinama, posebno po pitanju nasljeđivanja, rekao je premijer Kosova Ramush Haradinaj. Američki ambasador na Kosovu Filip Kosnet je rekao da kada su žene deo procesa donošenja odluka, čitava zemlja ima pozitivne rezultate. Kada je reč o uključivanju žena, sam narod mora odlučivati o promenama, a promene su moguće, rekao je Kosnet i dodao da je impresioniran učešćem žena u policiji. 2016. godine procenat kadeta žena je u Policijskoj akademiji povećan sa 3 na 30%. Ovo je izvanredno i pokazuje značajnu promenu u kulturi. Vladavina prava je od suštinskog značaja za izgradnju demokratskog društva, rečeno je na konferenciji. Tema ovogodišnje nedelje žena je integritet u politici, šta se dešava na lokalnom nivou. Organizuje je Nacionalni demokratski institut uz podršku USAID-a. Program je okupio oko 130 učesnika iz svih etničkih zajednica, različitih ideoloških i profesionalnih opredeljenja. Četvrtak je rezervisan dan za pijacu u Leposaviću. Da li su nove tezge dodeljene u oktobru olakšale prodaju i kako se kreću cene plasiranih proizvoda, saznaćete u narednim minutima. Ako bi vam se desilo da kada krenete na posao zaboravite da je četvrtak, to biste nekada prethodnih godina tačno prepoznali po pijaci u Leposaviću. Gužva se izdaleka nazirala, a danas je četvrtak tek uobičajeni dan, jer sve više proizvođača svoje proizvode plasira u marketima i omanjim trgovinama. Ranije je bilo ovde svaki četvrtak, što bi rekli, kao vašar. Međutim, sad se to poredilo i tako. Da li je to besparica ili šta vi mislite? Pa najverovatnije. Najverovatnije je besparica. Pa onako dobro, kad imaju narod pare kupi, kad nema šta da radimo. Jel se oseti možda kada prime platu i to? Kad primaju platu malo bolje. Pa ide sve pomalo. I sir i kajma. Pa normalno kod nas. Na tezgama se mogu vidjeti raznovrsni proizvodi od mlečnih pa sve do sadnica, povrća i garderobe. Najviše se prodaje povrće, zbog posta nešto manje mlečni proizvodi. Uglavnom ovo je zeleniš, salatice, spanać, šargarepa, mladi luk i tako. Čarape, veš, neke pižame, trenerke, tako. Tezge koje su dodeljene javno-komunalnom preduzeću 24. novembar su poklon grada Beograda i one su u mnogome olakšale prodaju proizvoda. Ipak, cene baš i nisu tako pristupačne, kažu prodavci koji plaćaju zakup od 1000 dinara na mesečnom nivou. Da vam kažem, ovo je baš fino sređeno, tezge su super, jesu malo skupe, ali šta da radimo? Pa zimi malo hladnije, ali malo i teže se prodaje, a sada ide malo bolje. Zimu je teže. Malo smo se raspitivali o cenama i evo šta kažu naši proizvođači i trgovci. Malo i post ovaj sad nam stigo, pa malo se cene normalno po 350 sir, kajmak 700. Cene su standarde, ne možemo i... Nisu. Cene su jako ovako usklađene sa... Koliko je zelena salata? Našim novčanikom. 50 dinara zelena salata. Dobro, cvekla? Cvekla 100 dinara. Šargarepa 100. Jel vi to sami proizvodite? Sve je to naše. Imam i jeftine i skupi. Imam 50, 80, po 100. Zavisi koje čarape. Kakav je kvalitet? Jeste. Izgled zelene pijace za naše uslove je veoma pristupačan i lepo uređen. Ali kako kažu oni koji ovde provedu jedan zimski dan da zarade svoju platu, zimi je najteže. Mala prodaja, a otvoren prostor. Da li ćemo dostići evropske standarde i dočekati bolje uslove i topao zatvoren prostor za prodaju domaćih proizvoda, ostaje nam da saznamo u nekim narednim godinama. Vremenska prognoza. Na Kosovu je preovladavalo mestimično oblačno vreme. Najviša dnevna iznosila je 11 stepeni.
Prema najavama meteorologa, očekivane temperature za sutra kreteće se od 1 do 10 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala na pažnji i doviđenja.